Rukometaši Omladinsko-rukometnog kluba Mačva savladali su večeras u Bogatiću rukometni klub Proletar iz Zrenjanina, prvoplasiranu ekipu Super B rukometne lige Srbije, rezultatom 23:22. Prava bitka vodila se protiv sjajne ekipe Vojvođana tokom celog meča, a možda i najuzbudljiviju završnicu videla je publika večeras u sportskoj hali u Bogatiću. Minut pre kraja Mačvani su izjednačili rezultat sa liderom, a u poslednjih 60 sekundi preko Kneževića rešili meč u svoju korist. Junak utakmice Branko Đigurski neverovatnim odbranama u prelomnim trenucima sprečio je lidera da odnese bodove iz Mačve i zasluženo proglašen igračem utakmice.